Kancelarija za održivi razvoj nedovoljnih područja angažovana je u organizaciji projekata koji imaju za cilj ne samo ekonomski razvoj nerazvijenih opština, već cijele Srbije na njenom evropskom putu. Mi radimo na stvaranju stimulativnog ambijenta za privlačenje potencijalnih investicija u nerazvijena područja. Želimo da otkrijemo i prikažemo našoj i međunarodnoj javnosti kakve sve potencijale i kakve potencijalne mogućnosti postoje za investiranje u naše nerazvijene opštine.